Referendum o Danu Republike bit će održan 25. septembra ako Ustavni sud ne promijeni svoju odluku. Ovo je u Beogradu premijeru Srbije Aleksandru Vučiću rekao predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Dominantna tema, kao što se i očekivalo, na sastanku predsjednika Srpske Milorada Dodika i premijera Srbije Aleksandra Vučića, referendum u Republici Srpskoj. Predsjednik Dodik je poručio da referendum može otkazati samo onaj koga je zakazao, a to je Ustavni sud BiH poništavanjem svoje ranije odluke. Idemo do Beograda. Teodora, da li i Srbija ostaje pri svom stavu? Predsjednik Dodik rekao je novinarima nakon sastanka da je Srbija ostala pri svom principijelnom stavu nemiješanja, odnosno niti podržava, niti osporava pravo na referendum, a on je premijeru Vučiću prenio stav Republike Srpske. Dodik je današnje razgovore ocijenio kao opsežne, korektne i pomalo teške, a sagovornici su se saglasili da je mir najvažniji uslov za napredak i sigurnu budućnost na Zapadnom Balkanu. Razgovaralo se i o drugim temama, opširnije u prilogu. Premijer Vučić pokazuje veliku principijelnost, ali Republika Srpska ima svoju odgovornost, rekao je predsjednik Dodik, dodavši da ovo nije akcija, već reakcija i da Srpska nije to učinila iz hira, da je ugrožen bazični odnos prema 9. januaru i da se želi dobiti mišljenja naroda. Ono što mogu da kažem jeste da je ovaj referendum zakazao Ustavni sud svojom odlukom da poništi 9. januar. A ovaj referendum može i otkazati Ustavni sud ako poništi tu svoju odluku o poništavanju 9. januara. I to je ono što, evo, dajemo neku mogućnost vezano za zasjedanje tog famoznog Ustavnog suda. Dodik podsjeća da je Narodna skupština Republike Srpske zatražila da se poništi ili povuče odluka Ustavnog suda, čime bi prestali razlozi za održavanje referenduma, ali ocjenjuje da je to malo vjerovatno. Nije isključio mogućnost da se promijeni zakon o praznicima Srpske na način da Bošnjaci i njihova preduzeća mogu da rade na dan Republike Srpske, ali da Srpskoj niko ne može osporiti da slavi 9. januar. U tom pogledu je moguće da se izmjeni zakon u kome će se reći da drugi ne moraju da slave ako misle da ne moraju. Naćemo neku formulaciju u tom pogledu i njihova osjećanja neće biti povrijeđena. Ali 9. januar će ostati dan Republike, to je nesumnjivo. To možemo da uradimo na taj način. To možemo da promijenimo ili da uputimo u proceduru već ovih dana. To i to nije problem. Ali to sigurno neće biti lako ukoliko Ustavni sud bude i dalje je bio ciničan prema Republici Srpskoj i ne uvažava argumente. Dodik je potvrdio da će premijer Vučić u nedjelju prisustvovati otvaranju dionice autoputa od Prnjavora do Doboja. Nama je velika čast da predsjednik Vučić bude baš tu, jer želimo da damo značaj jednom velikom graditeljskom naporu koji smo učinili za Republiku Srpskoj. To je velika dionica. Republika Srpska ima 1.200.000 stanovnika i izgrađen 36 km autoputa je za veće nacije i veće države nego što je Republika Srpska veliki događaj i zato je važno da tim događajima budu naši prijatelji. A ne sumnjivo, naš najveći prijatelj je rukovodstvo Srbije. Razgovarano je i o unapređenju bilateralnih odnosa, izgradnji infrastrukturnih projekata i zajedničkim ulaganjima u kulturne i obrazovne sadržaje. Dogovoren je nastavak zajedničkog ulaganja u Andrićev institut u Višegradu i učešće u obilježavanju važnih datuma iz nacionalne istorije srpskog naroda.